Na Skupštini Skijaškog saveza Srbije u Kragujevcu uručeni su pehari najboljim takmičarima i klubovima za prethodnu sezonu. Članovi Pirotskog ski i snowboard kluba Stara planina dobili su brojne nagrade. Dina Panić prvo mesto u ukupnom plasmanu snowboard kupa Srbije u kategoriji Deca 1, Mila Zdravković treće mesto u istoj kategoriji i Ilija Pešić drugo mesto u ukupnom plasmanu snowboard kupa Srbije u kategoriji Deca 2. Pa na ovim takmičenjima osvojila sam 4 zlatnih medalja na državnom prvenstvu u disciplinama skakanja i prepreka i trka. Kako je bilo sad na samoj svečanosti? Bilo je odlično, svi su bili super, posluženje je bilo i super je bilo. Jer ovo je dobra prilika za razmenu iskustava, da jedni od drugih učite? Da, jedni od drugih učimo, stvaramo nova prijateljstva i naravno se zabavljamo. Dobila sam nagrade i na državnom prvenstvu, jako sam zadovoljna kako je prošla ova sezona. Bilo je i prvih i drugih i trećih mesta, sve pomalo. Kaži mi, koji su tvoji neki planovi za budućnost, da se popravi forma, da se što više učestvuje, šta je ono što je tebi lično onako značajno? Pa, definitivno još puno da vežbam, da tako bude još treninga. Ova sezona je bila super, dobio sam nagrade za sve kupove za državno prvenstvo, prve medalje, druge medalje, svašta. Šta je bolje kada se takmičeš u onoj pojedinačnoj konkurenciji ili u grupnoj? Pa u grupnoj, bolje u grupnoj, zanimljivije. Zbog čega ti je zanimljivije upravo ta neka grupna? Ti si timski igrač, reklo bi se, jer onda bolje onako podržavate jedni druge. Pa da, tako je i zanimljivije i lakše da se... Najbolje plasirana devojčica i dečak u svim kategorijama na državnom prvenstvu su prošle sezone bili Dina Panić u ženskoj i Ilija Pešić u muškoj kategoriji. Također je klub osvojio treće mesto ekipno na snowboard kupu Srbije i drugo mesto ekipno na državnom prvenstvu. To je motivacija za dalji rad kao i svake godine. Mi smo u samom vrhu sa samo 4 aktivna takmičara. Borimo se sa klubovima koji imaju po 20, po 30, tu se rezultati na kraju sakupljaju za ekipni plasman i eto, sa samo 4 takmičara uspevamo da postignemo rezultate. U klubu ističu da će nastaviti da učestvuju na takmičenjima i prvenstvima, ali i da organizuju fisterku na Staroj planini.